I druga stvar koju sam danas želeo da vam prokomentarišem, a tiče se jedne važne teme koju sam juče pokrenuo, a koja je ostala u senci dešavanja na sednici administrativnog odbora, a to je moj poziv predsedniku Pokreta slobodnih građana Srbije Saši Jankoviću i svim drugim liderima opozicije da se jasno izjasne po pitanju Kosova i Metohije. Dakle, da li bi na mestu Aleksandra Vučića bilo ko od lidera opozicije ko bi došao na vlast potpisao opšte obavezujući dokument o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa sa Kosovom, što je Vučiću dato kao zadatak da potpiše 2018. godine i što nesumnjivo znači priznanje nezavisnosti Kosova. Jer ne potpisuje se normalizacija odnosa ni sa kim, nego sa drugom državom. Dakle, da li bi Saša Janković i da li bi svi drugi lideri opozicije uradili isto što i Vučić, nastavili briselske sporazume, nastavili kršenje ustava i išli ka, dakle, potpisivanju ovog dokumenta koji otvara put Kosovu, takozvanoj lažnoj državi Kosovo, u Ujedinjene nacije. Zašto sam ovo uopšte pitao, najpre Sašu Jankovića, a onda i sve ostale? Zato što je Saša Janković dao jednu krajnje kontraverznu izjavu, koja je bila motiv za moje postavljanje pitanja, a koja je glasila da on nema ništa protiv da se Kosovo razvija kao demokratska država i da postane član međunarodnih organizacija. Šta je to drugo nego priznanje nezavisnosti Kosova? U čemu se onda Saša Janković po pitanju spoljne politike razlikuje od Aleksandra Vučića? Ja sam veoma protiv toga da rušimo Aleksandra Vučića, a da na vlast dođe neko ko će nastaviti istu politiku, istu Vučićevu politiku prema Kosovu i Metohiji. Dakle, ja sam apsolutno za rušenje Aleksandra Vučića kao državni prioritet broj 1, rušenje Aleksandra Vučića sa vlasti, ali da sa njim padne i njegova politika i ceo kriminalni sistem koji vlada Srbija. A ne da smenimo Vučića, a da se nastavi Vučićeva politika izdaje Kosova i Metohije. To smo jednom već gledali. Smenjivali smo Borisa Tadića, da bi nakon Borisa Tadića Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić vodili još više izdajničku politiku prema Kosovu i Metohiji. Zato je veoma važno, pre nego što dođu beogradski izbori, pre nego što dođu vanredni parlamentarni izbori, da se svako u opoziciji opredeli kakva je njegova politika i kakav je njegov plan prema najvažnijem nacionalnom i državnom pitanju danas, a to je pitanje Kosova i Metohije. Ne možemo mi prvo da razgovaramo o komunalnim pitanjima grada Beograda, pa tek onda o Kosovu i Metohiji. Dakle, prvo razgovaramo o Kosovu i Metohiji, a onda o predizbornim koalicijama za Beograd ili za vanredne parlamentarne izbore. Od toga kako se ko odnosi prema Kosovu i Metohiji zavisi sa kim se može, a sa kim se ne može sarađivati. Ja ne želim da sarađujem sa nekim ko ima istu politiku kao Aleksandar Vučić prema Kosovu i Metohiji, ko bi takođe potpisao dokument o priznanju nezavisnog Kosova, kao što iduće godine Aleksandar Vučić ima zadatak da ga potpiše, jer je to obećao onima koji su ga sa zapada doveli na vlast pre 6 godina. Da li još neko ovde u opoziciji, u prozapadnoj opoziciji, je nešto isto tako obećao zapadu i da li je to uslov za njihov dolazak na vlast i da li su oni prihvatili jedan takav uslov? Srpski pokret Dveri u tome ne želi da učestvuje, mi smo za borbu za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije i želimo da napravimo jedan široki opozicioni nacionalni front svih onih koji su za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije.